إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، poštovana braćo, u vremenu kada su mnogi principi kod ljudi promijenjeni i poremećeni, kada se gleda na vjeru da je ona nešto drugorazredno, u vremenu kada musliman često ne ostavlja za svoju vjeru osim višak svoga vremena, dužni smo da progovorimo u nastavku našeg kazivanja o ovim osnovnim principima koji odlikuju pobjedonosnu i spašenu skupinu vjernika. Jedno od karakterističnih njihovih svojstava jeste ljubav u ime Allaha tabaraka wa ta'ala i mržnja u ime njega. Rad sa nekim u ime Allaha i odricanje nekoga u ime Allaha tabaraka wa ta'ala. Kao što znamo, čovjek sve u svome životu dužan je da gradi na ispravnoj akidi, koja se ogleda u riječima šehadeta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To jeste da nema drugoga Boga, gospodara, koji je zaslužan da mu se ibadet čini osim uzvišeni Allah dželle šanu. Da nam je on taj koji nam je najpreći i zbog čega živimo i umiremo. Zbog koga radimo, zbog koga volimo, zbog koga sve na ovome svijetu činimo. Drugi dio šehadeta Muhammedur Rasulullah ukazuje nam da je put do Allaha uzvišenog slijeđenje njegovog Rasula Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I to dvoje je nerazdvojno. Vidjeli smo iz mnogih hadisa Resula a.s. da nam govori o ovome jasnome principu. To jeste, sve čovjek što radi na ovome svijetu da radi u ime Allaha. Njegovo prijateljstvo koje zasniva, zasniva ga u ime ovog najvećeg interesa. Njegova saradnja, rad, potpomaganje sa ljudima biva upravo na ovome principu. I musliman sarađuje i radi sa svim muslimanima. Sa razlikom što sarađuje sa muslimanima u onolikoj mjeri ukoliko se oni pridržavaju ove vjere. To jeste, dotični musliman ili skupina u onolikoj mjeri koliko su bliski Allahu tebaraka ve teala, koliko su mu pokorni, koliko ga vole i koliko radi za njegovu vjeru, tolika će naša biti bliskost i treba naša bliskost da bude njemu tolika. U onolikoj mjeri, ukoliko se on odriče ovoga, ovih principa naše vjere, u onolikoj mjeri koliko je udaljen od Allaha tabaraka wa ta'ala i griješi, u tolikoj mjeri smo mi udaljeni od njega. I musliman može odreći se saradnje i rada i prijateljevanja sa kafirom u potpunosti. I dužan je to da učini. Sa onim koji je rob šeitanu, koji je šeitanu pokoran. Doći im sa muslimanima, tu saradnju ne smije da prekida dok god oni nose ime i svojstvo muslimana. Tom razlikom što će naša saradnja biti kao muslimana sa muslimanima u onolikoj mjeri ukoliko se oni pridržavaju ove naše vjere. Ovo je jedno od najkarakterističnijih svojstava mu'mina, upravo vidjet ćemo da najviše uznemiruje nevjernike. Upravo zbog toga što se on
što se vjernik ovim svojstvom razlikuje od drugih, što je uzdignut iznad nevjernika i oni mu u tome slučaju ne mogu ništa nauditi. Znajući to, nevjernicu su pokušali uništiti to svojstvo kod muslimana. Svojstvo voljenja u ime Allaha, prijateljevanja u ime Allaha i odricanja u ime Allaha. I pokušali su zamijeniti ga drugom ljubavi koju Allah dželešanuhu nije propisao, a što dovodi muslimane do slabosti. Nažalost, možemo onda u tome slučaju primijetiti da takvi muslimani počinju oponašati nevjernike. Upravo zbog toga što vidi da su oni u nižem položaju nego ti koje oni slijede, nažalost. I upravo zbog ovoga uzvišeni Allah nam kaže: "Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin." Zaista čast i ponos, ponos ovom vjerom, ponos ovim što imamo, to pripada Allahu, njegovom Resulu i iskrenim vjernicima. Onaj ko se ne bude ponosio ovom vjerom i ko ne bude ovu vjeru uzimao kao jedno mjerilo rada, voljenja i saradnje sa ljudima, neka se dobro zapita šta je sa njegovim imanom. Jer vjera mora biti ta koja je, kojom se čovjek ponosi, i vjera mora biti ta koja među ljudima pravi jasnu razliku između mu'mina, pokornih Allahovih tebareka ve ta'ala robova, i između kafira, onih koji su zanijekali najveću dužnost i najveće pravo, najveću dužnost prema svome gospodaru i najveće pravo uzvišenog Allaha prema njima i kod njih. A to je ispovjedanje čisto ove vjere. Ljudi gubljenjem mržnje prema nevjerstvu, neistini i njihovim sljedbenicima gube osjećaj time razlikovanja nevjerovanja i njegovih sljedbenika od vjerovanja i njihovih sljedbenika. Ovim se gube razlike između dvije skupine, skupine vjernika i skupine nevjernika. Princip ljubavi i mržnje u ime Allaha tebareke ve ta'ala, koji je zasnovan na imanskim osnovama, ne daje mogućnost nevjernicima da uspiju u svojim zavjerama protiv muslimana, ma kolike na tome putu bile žrtve. Zato je neophodno muslimanima da se pridržavaju ovog jasnog principa i da prijateljuju, sarađuju i rade sa muslimanima, a da se toga klone pogledu kafira. Danas ćemo vidjeti da ljudi zasnivaju svoje prijateljevanje na mnogim drugim neislamskim principima i postavljaju ga na nivo islama. Dužnost nam je da upozorimo na to i da ukažemo na mjesto bolesti kako bismo ga izliječili. Danas često ljudi uspostavljaju odanost, prijateljevanje i ljubav na nacionalnim osnovama. To jeste sa skupinom ljudi koje objedinjuje jedan jezik, istorija i zemlja. Ovim se zanemaruje princip vjere. Jer vjera kod tih takvih ljudi, nacionalista, jeste zapravo nešto drugorazredno u životu, koja treba da se podčini i politici, i ekonomiji, i ovim ili onim interesima. I dok oni koriste vjeru u te svoje svrhe, za njih je vjera dobra i pohvalna. Dok vjeru ne mogu koristiti onako kako im odgovara i ne mogu podčiniti ili je učiniti jednim neobaveznim dijelom kulture ljudi, u tome slučaju oni su žestoki neprijatelji vjere, izvorne i njenih sljedbenika. Nama je poznato da islam naređuje privrženost i bratstvo na osnovu imanske veze i pripadnosti. I vrijednuje ljude po bogobojaznosti njihovoj i po dobrim djelima. Uzvišeni Allah kaže: "Ja ejuhan nasu inna halaknakum min zekerin wa unsa." O ljudi, mi smo vas stvorili
od jednog muškarca i jedne žene. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا. I učinili smo vas narodima i plemenima da biste jedni druge upoznavali. إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. Zaista je najbogobojazniji od vas kod Allaha. Zaista je najodabraniji od vas kod Allaha onaj koji je najbogobojazniji. Inna Allaha alimun habir. Zaista Allah sve zna i o svemu je obavješten. Dakle, u ovome ajetu vidjet ćemo da nije nacija ta koja određuje da čovjek voli ljude na osnovu nje, već je vjera ta koja je iznad svega toga. Ponekada ćemo naći da ljudi uspostavljaju međusobne veze i prijateljevanje na patriotskim osnovama. To jeste da se poklanja ljubav onima čiji korijeni potiču iz jedne države, makar ti ljudi bili i kafiri. U tom slučaju, kod takvih, samo ljudi iz te države su nosioci prava, dok drugi ne zaslužuju ih. Na ovaj način mnogi izjednačavaju državu sa uzvišenim Allahom tabaraka wa ta'ala i pridaju svojstvo Allaha uzvišenog državi. I na taj način se širk čini. A poznato nam je za širk da ga uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ne oprašta ako čovjek umre kao takav. Bez teobe. U ovome slučaju, ako se vodi borba, ako se uspostavljaju odnosi i kontakti, bilo kakve vrste, gleda se na te patriotske osnove. Na osnovu države i nacije, a ne na osnovu toga koliko je čovjek odan uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, koliko poznaje, vjeruje i koliko radi za Allahu dželnašanuhu vjeru. Islam nalaže borbu za domovinu. Borbu za mjesto gdje je čovjek odrastao i gdje živi među muslimanima. Ali ne da da ta borba bude zbog domovinskih osjećaja. Daleko od Allaha dželle šanuhu. Odnosno da borba bude u ime domovine i za domovinu, a ne u ime Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato danas često ćemo naići da se miješa istina sa neistinom. Pa se kaže, to je šehid domovine. Može biti šehid Allaha tabaraka wa ta'ala samo. A šehid domovine, vidjet ćemo da ljudi proširuju taj naziv, pa kaže to je šehid kulture, šehid sporta, šehid ovoga i šehid onoga. Što možemo često da čujemo, ondje u onim krugovima gdje se želi, nažalost, pomiješati istina i neistina. Nekada ćemo naći da ljudi uspostavljaju svoju odanost i prijateljevanje na plemenskim i porodičnim osnovama. Tako da je osnova te ljubavi jedno porijeklo, ne obazirući se i ne pridavajući pažnju vjeri. Tako da se sva ljubav i prava daju onima koji potiču iz dotičnog plemena, porodice ili određene grane, određenog koljena. Makar ti bili i nemuslimani, makar se takvi deklarisali kao nemuslimani i makar ti ne imali kod sebe ništa drugo od islama osim samo svoje ime. U tome slučaju čovjek stavlja na jednu stranu i pridaje veću pažnju tome nego Allahovoj tebareke ve taala vjeri, i to je zasigurno jedna velika greška i grije. Nekada ćemo naći da ljudi uspostavljaju odanost na partijskim osnovama, time što se udružuje jedna skupina ljudi da bi ostvarili svoje ciljeve. Radilo se to o političkim ili nekim drugim ciljevima. Tako, kada sebi uspostave jedan program i ljudi im se priključe u ostvarenju toga, ta partija i ta stranka, umjesto da im bude sredstvom do toga cilja do kada hoće da dođu, oni je uspostavljaju svojim, u stvari, ciljem. Pa ćemo naći da pojedinci, članovi te stranke i partije,
da oni potpomažu jedni druge na osnovama partijske pripadnosti, a ne na osnovama bogobojaznosti i pokornosti uzvišenom Allahu tebareke ve teala. Tako ćemo vidjeti da će potpomagati, ako se radilo i o velikom grižniku, ali koji je pripadnik njihove stranke i njihove skupine, da će stati uz njega i da će ga potpomagati, a neće stati uz onoga drugoga koji je bolji od njega i bogobojazniji i koji je u stvari preći da se s njim radi i sarađuje. Dakle, u tom je slučaju isto ta stranka ili partija, ta organizacija ili udruženje postalo je, nažalost, taj princip po kome se ljudi ocjenjuju. Da li je uz nas ili nije uz nas. Ovim pitanjima, ovo nije ništa novo što govorimo, govorila je ulema prije nas. Osobito u vremenima kada su se ljudi podijelili. Tako ćemo vidjeti. Nakon što su muslimani velikim musibetom zadešeni, a to je osvajanje Bagdada, a to je uništenje hilafeta i tako dalje, gubitak toliko muslimanskih života, poniženje muslimana, vidjet ćemo da je šejhul Islam, pogledavši na narod u kakvim je stanjima, upravo o ovome govorio. Čak nam je objasnio principe kako čovjek u pogledu vjerskih stvari ne smije da bude pristrasan. Pa kaže, ako bi čovjek imao dvojicu alima, imaš dvojicu uleme imaš. Ne smiješ uzeti za mišljenje od jednog od njih dok po svojim strastima, dok ne vidiš mišljenje i drugoga i dok ne uzmiješ dokaze koji su jači i po tome postupaš. Dakle, ne smije ti biti princip toga što je taj alim iz tvoga mjesta, toga što taj alim daje lakše fetve ili zbog toga što taj alim ima određena svojstva neovisna od vjere, ne smiješ ga u tome slijediti. Ne smiješ biti pristrasan u tom slučaju. Mi ovdje ne govorimo da će svaki pojedinac od muslimana biti mučtehid, da će biti muftija koji izdaje fetve i tako dalje, jer to je i nemoguće ostvariti. Ali čovjek treba da ima nekoga koga će slijediti u vjerskim pitanjima, koga će među ulemom odabrati da ga slijedi, slijedit će najbogobojaznijeg, slijedit će onoga koji donosi dokaze, onoga koji primjenjuje ono što govori i tako dalje. To će biti principi slijeđenja njegovog dotičnog alima. A nikako zato da kaže, zato što mi se taj alim dopada, zato što su njegove fetve lakše, zato što su njegove fetve modernije, odgovaraju današnjem vremenu, Evropi i tako dalje. Ne smiju to biti principi po kojima čovjek odabire koga će slijediti od uleme. U suprotnom, kaže šejhul Islam ibn Tejmije, ako bi toga alima dotičnog slijedio koji mu je ispravno rekao, ali on ga nije slijedio po ispravnom principu, već po njegovoj naklonosti zbog ovoga ili onoga, u tom je slučaju, ako ga bude slijedio u dobru, djelo mu neće biti upisano kao dobro djelo. Zato što ga je slijedio zbog drugih nekih principa. A ako taj alim pogriješi, i on će nositi sa sobom grijeh taj. Dakle, u svim pitanjima mora ovaj vrhovni princip da je pred našim očima. To jeste da nam je najpreća Allahova tebareke ve taala vjera i njegovo zadovoljstvo dželle šanuhu. Naći ćemo u današnjem vremenu i one koji svoju odanost pridaju pokornosti šejhu. Osobi koju neprikosnoveno slijede i slušaju. Svakako da neprikosnoveno slijeđenje, pokornost pripada uzvišenom Allahu tebareke ve taala i njegovom resulu alejhi salatu vesselam. A nakon toga našim predstavnicima koji govore u skladu sa Kur'anom i sunnetom Rasula alejhi salatu vesselam. Moramo imati jasan princip pred sobom, pred svojim očima, koji je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem izgovorio kao stalni zakon koga treba da poštujemo, a to je la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Nema pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju. Ne znam da je ko i ne znam da se o kome radi,
uzvišeni Allah i njegov propis je najpreći. I ovdje ne ima da iko kaže, ja ću ovoga slijediti, pa ako je grijeh, neka je njemu na leđa. A ako je sevap, ja u tome imam učešća. To nema pravo niko, jer prvo mi nismo ti koji dijelimo sevabe, pa da kažemo, ja neću ovo ponijeti, a ja ću ovo uzeti, već to uzvišeni Allah daje. I drugo, kaže uzvišeni Allah, وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا اتَّبِعُوا سَبِيلَنَا لِلَّذِينَ آمَنُوا اتَّبِعُوا سَبِيلَنَا وَالنَّحْبِ الْخَطَيَاكُمْ. Kafiri govore onima koji vjeruju, vi slijedite naš put, pa ćemo mi ponijeti vaše grijehe. To se od davnina govorilo. I zašto su židovi, kršćani, tako dalje, zašto su zalutali? Upravo što su i njihovi sveštenici tako govorili. Što su govorili, vi nas poslušajte. Pa ako u ovome ima grija, mi ćemo grije smaći na svoja pleća. Vi nemate ništa u tome. Samo vi nas poslušajte. I tebi u sebilena, vi slijedite naš put. To nam Kur'an kaže i prenosi njihove riječi. Wal nahmil khatayakum. A mi ćemo ponijeti vaše sve grijehe. Wama hum bihamilina min khatayahum min shay. Oni ništa od grijeha njihovih ponijeti neće. Innahum lakadibun. Oni su samo jedni lašci veliki. Wala yahmiluna athqalahum. Ali oni će ponijeti svoje terete. Wa athqalan ma athqalihim. I druge terete uz one svoje. To jeste zbog toga što su one druge na krivi put i na dalalet odveli. Što znači, neće se umanjiti od grijeha onima koji su ih slijedili, niti će oni koji su ih odvodili na krivi put moći se toga osloboditi. Ovi će nositi dupli grijeh, a oni će isto tako ponijeti svoje. Kao što nam kaže Resulullah sallallahu alaihi ve sellem u hadisu koga spominje Šejh Albani u silsiletu sahiha, ko vam od vladara naredi neposlušnost, nemojte mu se pokoriti. وَمَنْ أَمَرَكُمْ بِمَعْصِيَةِ اللَّهِ فَلَا تُطِعُوهُ. Upravo zbog ovoga jednog principa uzvišeni Allah nam spominje da su ti ljudi koji svoju vjeru uzimaju neprikosnoveno od ljudi, ne tražeći dokaz od njih iz Kur'ana, iz sunneta ili ono što je bilo u prijašnjim narodima iz dokaza objave, da takvi ljudi u stvari uzimaju svoje sveštenike i monahe neuzubila za bogove osim Allaha, mimo Allaha. Jer ko je taj ko propisuje zakon? Uzvišen je Allah samo. Em lehum šuraka'u šere'u lehum mine dini ma lem je'zem bihi Allah. Imaju li oni, kaže uzvišen je Allah, božanstva koja im propisuju njihovu vjeru koju Allah nije propisao? Što znači propisivanje vjere i vjerskih propisa je jedini i je isključivo, u stvari je isključivo pravo uzvišenog Allaha tebareke ve taala i pravo jedino uzvišenog Allaha tebareke ve taala i ničije drugo. I zato kaže ittahazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Uzeli su za svoja božanstva svoje sveštenike i monahe koji su im govorili u Allahovoj vjeri bid'ate, novotarije koje Allah propisao nje. I zbog toga je bid'at nešto najžešće što je zabranjeno u islamu. I zato nema onoga ko može danas, nakon Resula koji je rekao, alejhi salatu vesselam, kullu bid'atin dalale, svaka novotarija je dalalet i krivi put, nema toga koji može doći pa da kaže, jeste, ali ima bid'aj hasen, ima lijepi bid'at. Ne može niko proturječiti Rasulu alejhi salatu vesselam koji je rekao da je svaki bid'at dalalet. Ne može niko kasnije doći i reći, e, ima lijepih bid'ata. Ne ima lijepih bid'ata. I svi bid'ati vode na dalalet. Da ukažemo još na jedan princip koga danas ljudi stavljaju pred sebe i koga pokušavaju masoni među ljudima proširiti. A to su tajne židovske organizacije koje rade na uspostavljanju svoje vlasti na cijeloj zemaljskoj kugli. Vidjet ćemo da danas ljudi bivaju pozivani na odanost na osnovama ljudskog porijekla. Pa se kaže, svi smo ljudi. U tom slučaju radite šta god hoćete.
Kao što ti radiš dobro, može i ovaj radit loše. I tomu daje za pravo što je čovjek. Znači, ne uzubila da je sam sebe uzeo za božanstvo. Šta god hoće radi, nikoga ne pita ni za šta. A to je svojstvo uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Koji je la yus'elu amma yef'al, wahum yus'elun. Allah je taj koji neće biti pitan za ono što radi. A mi ćemo biti pitani. Kada čovjek uzme sebe za božanstvo ne uzubila i kaže, ja sam slobodan, ja hoću da radim šta hoću, nema niko, ni prema kome obaveze. Taj ne uzubila uzeo sebe i svoje strasti za božanstvo mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Vidjet ćemo danas da se poziva na osnovu, na saradnju među ljudima, na osnovu ljudske pripadnosti. Vidjet ćemo isto tako da se poziva na osnovu, kao jedna varka, na osnovu Allahovih objava. Mi znamo da su Allahove objave istina, ali desile su se promjene u Tevratu, u Inđilu, u onome što je došlo Musa'u a.s., Isa'u a.s., i drugim Allahovim poslanicima prije Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Hoće pod tim plaštom da pozovu muslimane. I kažu, pošto su ovo sve objavljene vjere od Allaha, od jednog Boga, jer oni ne govore Allah, ajmo svi da jednako, da se udružimo. Svi da budemo jednaki, svi da zajednički molitve obavljamo. I zato ćemo vidjeti danas one koje je šeitan proklet i prevario i koji su slabih i slabog ili nikakvog vjerovanja, koji su se ponizili do te mjere da dozvoljavaju da u ove Allahove kuće, u ove džamije koje je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nazvao svojim kućama i spođasti prema njima, da dozvoljavaju da se u njima krsti i da se širk spominje pod imenom toga da se u njima Bogu moli sa tri ili više vjeroispovijesti. To je jedan veliki batil i kufr koji uzvišeni Allah prezire. Jer se ne može nikada izjednačiti istina sa neistinom. Uzvišeni Allah hoće što više da pokaže istinu. I zato je nazvan Bedr Jeumul Furkan, dan pojašnjenja istine. Zato je ovaj Kur'an nazvan El Furkan, koji odvaja istinu od neistinu. Ali ćemo nažalost danas u vremenu kada je popustio iman, kada je popustilo vjerovanje, naći onih koji olako prodaju svoju vjeru za sitne pare i dinare, koji daju svoju vjeru želeći približiti istinu i neistinu. A to je upravo svojstvo munafika koji se musliman mora čuvati. Ljudi nekada uspostavljaju svoje prijateljevanje i na materijalnoj koristi, pa ćemo vidjeti da se udružuju na ovoj ili onoj osnovi samo ako imaju dunjalučku ovo svjetsku korist. Za sve ove i druge koje nismo spomenuli, osnove na kojima ljudi zasnivaju svoje prijateljivanje mimo uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, moramo imati jasan pred sobom kuranski princip. A to je el ehillau, ti najveći prijatelji dunjalučki, je u neidin ba'duhum li ba'din adu. Toga dana, kijametskog dana, bit će jedni drugima žestoki neprijatelji. Illel muttekin, osim mutekija, bogobojazni, koji su svoje prijateljevanje zasnivali u ime Allaha, tebareke wa ta'ala. I ovdje naglašavam, šeitan može nekada čovjeka prevariti. Da čovjek misli da radi u ime Allaha, tebareke wa ta'ala, da sarađuje sa muslimanima u onolikoj mjeri koliko se oni drže principa ovoga šarijata. Ali mora svaki pojedinac od nas preispitati svoj nijet i svoju namjeru. Da li čovjek radi da ga ljudi pohvale ili radi zbog uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, bili ljudi svi zadovoljni s tim ili im ne bilo pravo. Ovaj princip kod muslimana treba da je na prvom mjestu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.